Agrarni budžet Republike Srbije za 2019. godinu iznosi više od 50 milijardi dinara, što je za skoro 20% više nego u prošloj godini. Od tog novca skoro 37 milijardi dinara namenjeno je za podsticaje u poljoprivredi i ruralnom razvoju. U sektoru stočarstva povećane su ovogodišnje subvencije po grlu stoke. Za kvalitetne priplodne ovce, ovnove, koze i jarčeve dobija se 7.000 dinara po grlu, a za tov junadi podsticaj je uvećen sa 10.000 na 15.000 po grlu. Iznos podsticaja za krave za uzgoj teladi za tov povećan je sa 10.000 na 20.000 dinara po grlu i rok za podnošenje zahteva za ovu meru je 31. jul, a u Kancelariji za poljoprivredu opštine Žagubica u toku je prijavljivanje. Iskoristila bih priliku da obavestim sve poljoprivredne proizvođače da uskoro ističe rok za podnošenje zahteva za neumatičena grla, koji ove godine iznosi 20.000 dinara po grlu, koja su se telila do kraja juna meseca. Zahtev se znači piše do kraja jula ove tekuće godine. Također bih htjela da napomenem da je povraćaj za kupovinu novih traktorskih priključnih mašina iz oblasti biljne proizvodnje krenuo 27. maja i traje do 30. septembra ove godine, dok je povraćaj za kupovinu novih traktorskih mašina iz oblasti stočarstva u najavi. Očekujemo da to krene otprilike negde sada u junu mesecu. Također bih htjela da napomenem da od 1. jula kreće mera, to jest povraćaj Ministarstva poljoprivrede za kupovinu kvalitetnog priplodnog materijala, to jest za sitnu i za krupnu stoku, koja u ovoj godini iznosi 65% za marginalna područja, odnosno 50% za razvijena područja od cene bez PDV-a. Pisanje zahteva za ovu meru traje do 15. oktobra 2019. godine. Pored republičkih mera, uvek aktuelne su i mere subvencije poljoprivredne proizvodnje od strane lokalne samouprave opštine Žagubica. Mera koja je i do sada bila aktuelna na teritoriji opštine Žagubica i ove godine aktuelna, to je 2000 dinara po svakom živorođenom i mrtvorođenom teletu, tako da svi poljoprivredni proizvođači svakog dana mogu da dođu kod nas i da podnesu zahtev za svako novorođeno tele. Htela bih da podsjetim i sve poljoprivredne proizvođače da Kancelarija za poljoprivredu već drugu godinu radi besplatno matičnu službu za krupnu i sitnu stoku, odnosno za krave, ovce i koze. I to sve zahvaljujući lokalnoj samoupravi koja je imala sluha za naše poljoprivredne proizvođače, da im eto omogući tu meru i da im to bude isto besplatno i da u tom smislu naša poljoprivreda malo više uznapreduje. Ministarstvo poljoprivrede finansira i investicije za izgradnju i opremanje objekata za unapređenje stočarske proizvodnje i izgradnju i opremanje objekata za sektor voćarstva i povrtarstva. Podsticaji se utvrđuju u iznosu od 50% od vrednosti realizovane investicije. Najviši ukupni iznos po podnosiocu zahteva je 2 miliona dinara za objekte za čuvanje i skladištenje voća i povrća, dok je za sektor stočarstva taj iznos 3 miliona 500 hiljada dinara.